činit po Bosni hajre. Nek se Bosna u pjesmama spominje, nek se Bosna u pjesmama spominje. Ja sam Nurko Čavkušić, najstariji splavar u Višenarskom kraju. I jesam najstariji. Oj, već će činit po Bosni hajre, a najprije nad Ridni Čupriju, a najprije nad Ridni Čupriju. Aman, aman, Jaša, Jaša, Mehmed Paša. Aman, aman, Jaša, Jaša, Mehmed Paša. I sagradi. Hajde Mejro, s nama večerati. Večerajte, mene ne čekajte. Večerajte, mene ne čekajte. Mene čeka gotova večera, u džennetu me. Zahvaljujući svojoj herojskoj borbi, bosanski muslimani su, ako Bog da, preživjeli. To je njihova najveća pobjeda. Oni više nikada neće ispustiti oružje iz ruku. Oni znaju da je ovo njihov Bedr. Ako bi bosanski muslimani nestali, Bože, ko bi te volio na ovom kontinentu? Zlostavljanim muslimanima pomagali su humanisti diljem svijeta. Ali oni ne bi opstali da im nije bilo pomoći muslimanskog svijeta, pomoći iskrenih mu'mina. Uz Allahovu pomoć to je bila odlučujuća podrška. Bošnjački muslimanski otpor se nastavlja. Svjetlost šehidskih mezarja obasjava njihov put do slobode, zemlje i dženneta.